zajedno u kombinovanom prenosu dok se ne završi ovaj susret. Tuku Teisiću kažem sve to samo i ekskluzivno na MyTV. Sada prilika za Oliveiru i Sarajevo dolazi do izjednačenja u 47. minuti. Sjajno su Bordo momci otvorili drugo poluvrijeme. Oliveira još je Sarajevo 1-1, nije ovdje bilo nedozvoljene pozicije. Nakon toga lopta se odbija do Oliveire, nema tu Kljajić šanse. Oliveira sjajno započinje ovu sezonu. Kako je završio prošlo Oliveira, nastavlja u ovoj. Novi pobedak u Bordo dresu za Renana Oliveiru. Sarajevo je u 47. minuti stiglo do sasvim zasluženog izjednačenja.